120 sekundi televizije Banat. Kancelarija za dualno obrazovanje i nacionalni okvir najavila je raspisivanje 5 tendera koji se tiču obnove kompleksa Vazduhoplovne akademije u Vršcu. Pretvaranje Vazduhoplovne akademije u Vršcu, trening centar za dualno obrazovanje, podrazumevaće rekonstrukciju hotela, restorana, otvorenih terena i sportske sale, biće dograđene nove učionice i smešteni kapaciteti, a biće izgrađen spa centar i zatvoreni bazen, heliodrom, proširena postojeća pista i rekonstruisan kontrolni toranj i hangar. U planu je nabavka helikoptera i aviona. Zbirke zadataka za pripremu završnog ispita za male maturante nalaze se u prodaju u knjižarama, a mogu se poručiti i preko prosvetnog pregleda kako bi đaci imali dovoljno vremena da se pripreme. Zbirka iz srpskog maternjeg jezika košta 440 dinara, dok iz matematike inkombinovana koštaju po 330 dinara. Svaka zbirka sadrži 450 zadataka i to su model zadaci, odnosno radi se o zadacima kakvi se pripremaju za testiranje, pa učenici imaju mogućnost da provere svoje znanje krajem marta. 24. i 25. učenici će imati probni završni ispit. Crveni krst Vršac povodom obeležavanja Svetskog dana bez duvanskog dima u saradnji sa gimnazijom Borislav Petro Brac organizovao je preventivno predavanje za učenike prve i druge godine. Volonterke Crvenog krsta Vršac i učenice ove škole održale su predavanje o prevenciji bolesti zavisnosti, nikotizmu, alkoholizmu i narkomaniji. Isplata penzija za samostalne delatnosti poljoprivrednike za januar 2023. preko tekućih računa na kućne adrese na šalterima pošta počinje sutra, u četvrtak 2. februara. Isplata vojnih penzija preko tekućih računa je u subotu 4. februara, a isplata penzija bivših zaposlenih je u petak 10. februara, kao i na kućne adrese u četvrtak 9. februara. Vreme u Vršcu i okolini tokom današnjeg dana nešto toplije u odnosu na prethodne dane. Najviša dnevna temperatura oko 8 stepeni iznad nule. Stotinu 20 sekundi televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.